moja smrt nije bila uzalud. Svoju sam moć postigao čistom okrutnošću. Kada sam vladao, nitko se nije usudio suprotstaviti mojoj riječi. Za svoje ljude se brinem samo kada sam ja glavni. Nemam sažaljenja za svoje postupke. I doduše, mislim da sam bio preblag prema tom kršćanskom ološu. Ja sam se oduvijek brinuo o svom socijalnom statusu. I to je dovelo do paranoje. Ali, iako sam sada mrtav, znam da će se o meni zauvijek pjevati. Ja sam Smail Aga Čengić, ubojica kršćanskog ološa. Želite saznati više? Odite na Carnetovu stranicu e-lektire i saznajte sami.